Apotekarska ustanova Dr. Max u Zaječaru kao odgovorna ustanova i u ovim teškim vremenima stoji u svoje sugrađane i izlazi im u susret kad god je to moguće. Apoteka se nalazi u ulici Nikole Pašića broj 33 i radi svakog radnog dana od 7 do 17 sati u uslovima vanrednog stanja, a ovog vikenda kada pravoslavni hrišćani proslavljaju Vaskrs i kada će na snazi biti najduži policijski čas, apoteka Dr. Max biće dežurna i radit će od 8 do 15 sati. Ovog vikenda uvodimo i da naša apoteka bude dežurna, znači u vreme policijskog časa od 8 do 15 časova. Htjela bih da napomenem, znači, da je dr. Max apoteka svih ovih dana otvarala za naše najstarije pacijente od 4 sata ujutru do 7 sati. Tako će biti i 17. aprila, znači sada u petak, kada otvaramo, znači, za sve one koji imaju ograničeno kretanje. Za sve naše pacijente koji, znači, ne mogu da dođu, imaju ograničeno kretanje ili su bolesni, apoteka Dr. Max ima uslužne telefone na kojima mogu da nas kontaktiraju, da pitaju i da se informišu o svojoj elektronskoj terapiji, o ceni lekova, o našem radnom vremenu, kao i o tome da dobiju savjet od naših farmaceuta, znači za sve ovo što ih interesuje u vezi ove epidemije koronavirusa. Iz apotekarske ustanove Dr. Max izražavaju zahvalnost svim sugrađanima na strpljenju i poštovanju svih propisanih bezbednosnih mera u sprečavanju širenja koronavirusa. Oni podsjećaju građane koji nisu u prilici da dođu do apoteke da o svemu mogu detaljno da se informišu putem telefona 019-424-042, a kako navode, oni su im na raspolaganju svih 7 dana u nedelji.